dozvoljeno je čovjeku koji je džunupu da odgodi kupanje, ne mora se odmah kupati. Nije obavezno znači da se odmah kupa. Iako je bolje da to učini. Iako je bolje da to učini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je sreo Ebu Hurejru u jednom od medinskih sokaka, kaže mu šta ti je, poselamio se pa Ebu Hurejra nestao, izgubio se, pa je došao nakon vremena, kaže šta je, gdje si bio Ebu Hurejra, kaže bio sam džunup, kaže i mrzio sam da sjedim s tobom, a ja džunup. Pogledajte poštovanje Ebu Hurejra, što niko ne zna da je on džunup, a međutim zna on i zna da to zna uzvišeni Allah i on iz poštovanja prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije bio sjedio, pa kaže subhanallah, kaže zar ne znaš da, je, da se mu'min ne može onečit, ne može biti nečit, mu'min nikada nije nečit. I kad je žena u hajzu ni fasi nije nečit. Zato će često žene kaže ja sam nečit, a nisi nečit, živa bila. Ti si čista, jednica je čista, ali nisi spremna za namaz u tom stanju. A ne ja sam nečit, nečit, a to nije dozvoljeno kaže, jer mu'min innemel mušrikune neđez. Mušrici su nečisti, a nisu mu'mini, oni su čisti i svojim tijelom i svojom dušom. Znači, nije obaveza odmah da se kupa, nego može odgoditi. Može to odgoditi. Enes ibn Malik kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, obilazio svoje žene, u jednoj noći imao je sa njima odnos, u jednoj od devet žena imao, kaže tada, sve devet bi obišao jednim gusulom. Jednim gusulom. Iako je, kada je pitan o tome, kada se je kupao, kaže ovo je bolje i ovo je sreće i ovo je čišće. Jedan se prije kupao, pa kaže, ovo poslije, zbog čega ne učiniš to jedan gusul, sve to spojiš jedan put i kaže, ovo je sreće i čišće i bolje. Apsjet u esja u apher. Tako je došlo u hadisma, poslanika zove. No, međutim, dozvoljeno je čovjeku, ako ima više od jedne žene, da ima odnos sa jednom, pa ode kod druge, i da umeđu vremenu samo opere stizno mjesto, to je dovoljno, znači ne mora se kupiti, nije obaveza da se kupi. Dozvoljeno je čovjeku da spava, ali da se prije spavanja abdesti. Prije spavanja abdesti. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kako bilježe Buhari i Muslim, kada je poslanik sa bio džunup i htio da spava, abdestio bi se, kao što se abdesti za namaz. Kao što se abdesti za namaz. Ovdje je abdest za namaz nije obavezno. Ona šrijeska da bi se bio riješan. Jer je došlo u jednom hadisu, kaže se, u jednoj verziji hadisa, to nije autor spomnio ovdje, pa spomnio ovako iz pamćenja, uglavnom, sjećam se da je Hafiz Muhađer kaže svom djelu kod Kulbari, da ima dobar lanac prenosilaca, kaže salijete vodba inša, neka se abdesti ako hoće. Ovaj dodatak koji je došao u verziji ako hoće nam puno, puno nam je olakšao. To je znači nije vađiv. I ako čovjek ne bi se trebalo zvuk nikako da legne bez abdesta, bez da bio džunup ili ne bio džunup, u svakom slučaju nema abdest, ali ako ne uradi, nećemo kazati da je šta. Griješan, u protivu da je došla naredba, a on to nije uradio, onda bi kazao da je griješan. Pa kažu neki, navode, zbog čega čovjek da se abdesti prije spavanja, ako je džunup. Jer džunupu ne vrijedi šta? Abdest u smislu da on može uzeti sada Kur'an da čita, ako bi kazali da ne može čitati svakom stanju i tako dalje, pa kad je zbog čega dono uzma abdest, on se morao kupati. Pa kažu, neki učenjaci kaže, kada čovjek ustane, kad se počne abdest, pa kaže, što se nego odmah je okupao? E tako, toga ne vjeruje da se odmah šta? Okupa. Jer do sada ustane iz kreveta, sve mu je teško. Kad ustane iz kreveta, onda lakše. Najteže je ustane, sabah kad čovjek ustane, ustati šta? Odvojiti se od kreveta. To je najteže. A dok čovjek ustane, dok se abdesti, već druga priča. Dok izvidješ napor, je sve normalna stvar, potpuno normalna stvar. Ali ono vrijeme, znači, pa kaže tu, kada čovjek ustane da pođe da abdesti, onda kažu, da se neće tu, onda će se okupati, tako da se riješim toga. Abdullah ibn Qais je pitao Aishu radijallahu ta'ala anha. Ko je Abdullah ibn Qais? Ko će mi kazi?
Ko je to Abdullah ibn Kajim? Koji je to Ashab? Jeste čuli za Ebu Musa Rešavija? To je Abdullah ibn Kajim. To je Abdullah ibn Kajim. Ovdje ovako je spomenut Abdullah ibn Kajim. Jer otak se odnosi na njega, jer ne znam da ima neko drugi koji je poznat tim imenom, koji se da nije točnjavao auto njegovo ime. Ali Abdullah ibn Kajs, Ebu Musa Rešavija, tako zove. Pitao je, kaže, kako je poslanik sa osvijem činio kada je bio džunup? Jer se kupao, kaže, prije nego što bi spavao, ili bi zaspao, pa se onda kupao, kaže, činio je ovako i ovako. Nekad je činio ovako, nekad je činio ovako. Pa kaže, hvala Allahu koji je olakšao u tom pogledu. Hvala Allahu koji je olakšao u tom pogledu. Jer mi je čovjek uvijek jednostavno je skupa na večer. Nekom je lakše da sabiti, pa se okupa ujutro. A nekom je lakše da se okupa na večer. Pa ko počeo da postupi, što je istalno je postupio. Poslanik sa osvijem kada ga je pitao Omer ibn Khattab o čovjeku koji bude džunup na večer, kaže u hadisu koga bliže Buhari Muslim, kaže neka se abdesti, neka opere stidno mjesto, potom neka spava. Abdesti, opere, ovdje kažem prvo neka opere stidno mjesto, pa onda neka se abdesti, pa onda neka spava. Tako je po ispravnim redu.